Danas taj odbor za kvalitet u okviru regionalne prilike kome Subotica organizuje ja već tradicionalni četvrti dan kvaliteta. Mi smo se i ove godine kao i prethodne godine trudili da okupimo dobre predavače sa dobrim i aktualnim temama koje će danas prezentovati. Tako smo i današnji program podelili u tri bloka. Prvi blok su nove verzije standarda, gde će jedno od vođećih tema imati gospodin Varga Janoš. Drugi blok, hrana i voda, uvek aktuelne teme hrana, jer da, s obzirom da su mi, prehrambeni region. I treći blok su neka iskustva iz prakse. Da li smo u tome uspeli, kazat će publika, odnosno slušalci koji budu danas prisustvovali. Dam kvalitet. 2015. godine je ISO organizacija izdala nove verzije dva standarda koji su verovatno najšire primenjeni danas u celom svetu, to je ISO 9001 koji se pravi menadžmentom kvalitetom, sistem menadžmenta kvalitetom, i ISO 14001 koji se bavi menadžmentom životne sredine. Ono što je bilo tipično za proteklu neku dekadu, da su firme sve više se okretale ka upravljanju raznim aspektima svog poslovanja, a na bazi raznih standardizovanih menadžment sistema. Veoma je bilo teško objediniti taj pristup zbog različitosti strukture postojećih standarda. S ovim novim verzijama standarda ISO organizacija je pokrenula jedan postupak harmonizacije i strukture i sistema zahteva samih standarda, da bi omogućila i olakšala firmama u budućnosti integraciju svog menadžment sistema na bazi različitih standarda. I današnja tema će biti, koliko ima vremena, zato kratko da predstavi te novine i te tendencije u toj sferi. Koliko će se te novine ogledati u praksi i u kom vremenskom periodu se očekuju neki rezultati tih promjena? Znači, u praksi će uvijek zavisiti od onoga ko primeni. Suština jeste i iskustva pokazuju da oni koji krenu uvođenje raznih standardizovanih sistema uspevaju da svoj sistem poslovanja podignu na jedan viši nivo. Sami poslovni procesi postaju pregledniji, kontrolisaniji, mnogo većoj meri uspevaju da se bave izazovima s kojim se susreću na današnjem tržištu, a promjene su strahovite. Jedna od najznačajnijih novina jeste ta okrenutost ka rizicima i prilikama, kako standard zove. To se traži i kod jednog i kod drugog standarda, zapravo u budućnosti verovatno će svi standardi kod harmonizacije krenuti od toga. Koliko brzo? Pa postoji rok od 3 godine za prelazak od momenta izlaska standarda, jel? Na nove verzije standarda. Ko će pre, ko će kasnije, to je prepušteno firmama. De facto prelazak na nove verzije standarda je počeo. Neki čekaju možda da se steknu neka iskustva, možda naprosto čekaju da dođe vreme resertifikacije njihovih sistema, kad svakako menjaju se sertifikate, ali ja mislim da će o tome biti reći malo u okviru predavanja.